Prinesite Gospodu sinovi Božiji, prinesite Gospodu sinove ovnova, prinesite Gospodu slavu i čast. Prinesite Gospodu slavu imenu njegovom, poklonite se Gospodu dvoru svetom njegovom. Glas je Gospodnji nad vodama, Bog slave zagrmi, Gospod nad vodama mnogim. Glas je Gospodnji u moći, glas je Gospodnji u velelepnosti. Glas je Gospoda koji krši kedre, iskršit će Gospod kedre livanske. I sitni će ih kao telca potrešće livan, i ljubljeni mu Izraelj bit će kao sin osoroga. Glas Gospoda koji preseca plamen ognja, glas Gospoda koji potresa pustinju i potrešće Gospod pustinju Kadis. Glas Gospodnji koji utvrđuje jelene i otkriva dubrave, i u hramu njegovom svako će reći slavu njegovu. Gospod će sedeti nad potokom i sedeće Gospod car do vijeka. Gospod će dati narodu svome snagu, Gospod će blagosloviti narod svoj mirom.